u odabiru trenera smo puno razmišljali i o, ne samo o trenerskim, nego o ljudskim kvalitetama. Tako odluka došla na Boru Perkovića, Boru Sreda. Najprije bih želio istaknuti, odnosno zahvaliti se predsjedniku Sakralju, gospođi Koprivnjak, sportnom direktoru, gospodinu Kuleševiću i gospodinu Čoharu na ukazanom povjerenju. Drago mi je i jako sam sretan da sam ovdje na ovom mjestu. Znam jako dobro u koji klub sam došao, znam jako dobro u koji grad sam došao i među koji ljudi. Tako da uistinu se veselim svemu ono što je ispred mene. Veselim se i jedno čekam da upoznam svoje igrače i da pođem trenirati. Osjećaj je dobar i vjerujem da ćemo svi zajedno, stožer, moji igrači sa mnom, zajedno sa ljudima koji su u klubu, koji vode klub, koji su oko kluba i naši navijači, da ćemo zajedno napraviti dobar posao. Sa mnom slučno stožerom bit će Ivo Smoje, Karlo Primorac, Filip Šušnjara i Marin Vučko. Postoje mogućnost da se priključi još jedan trener, to ćemo vidjeti kroz ova 2, 3, 4 dana. Uglavnom, evo, to su ljudi koji poznam jako dobro, poznam i dugo, moji su prijatelji, moji bivši su igrači.